tačno 858 godina od kada je nastalo civilno naselje pored tvrđave pod imenom Ždralgrad. Pregrmeli su naši preci svega lepog i ružnog, kao i današnje generacije, ali smo uvek ostajali zajedno, jer nas to snaži i jača našu veru. Blagosloven Bog naš svakda, sada i uvek i u vekove vekova. O Gospodi, javi sja nam, blagosloven gradivo imja Gospodnje. O Gospodi, javi sja nam, blagosloven gradivo imja Gospodnje. O Gospodi, javi sja nam, blagosloven gradivo imja Gospodnje. Bogorodice, prilježno ninje pritecem grešni, smireni i pripade pokajani zovuše izgubini duši. Vladičice, pomozi na njih milo se dobavši, poši sja pogiba jednog množestva pregrešeni, ne odvrati tvoja rabiši, ja moj jedinu nadeždu imam im. Slava Otcu i Sinu i Svjatom Duhu. Čitanje Svetog Evanđelja po Jovanu. Kod vrata imena Banja sa Petremova, koja se rejski zove Vitezda. U njima je ležalo mnoštvo bolesnika, slepih, hromi, sušičavi, koji čekali se voda da talasa, jer je anđel silazio određeno vreme u banju i zatalasavao vodu. I koji je prvi ušao, pošto se voda da talasa, bivao je zdrav od koje bolesti, da je patio. Pomolimo se Gospodu. Za mir svega sveta, za postojan Sveti Bore crkava i sjedinjenje svi, pomolimo se Gospodu. Za ovo zdanje i za one koji ulaze u njega sa vjerom, pobožnošću i strahom Božim, pomolimo se Gospodu. Za preosvećenog arhijereja našeg Nikanora, za časno preziteljstvo Hristu đakonstvo, za sav klin i verni narod, pomolimo se Gospodu. Da se ova voda osveti silom i dejstvom i silaskom Svetoga Duha, pomolimo se Gospodu. Da siđe na ovu vodu dejstvo nas uštetene trojice koje čišćava, pomolimo se Gospodu. Da ova voda postane sredstvo isceljenja duša i tela i odbija svaku protivničku silu, pomolimo se Gospodu. Da se na nju pošalje blagodat spasenja, blagoslovom koji je odan blagosloven, pomolimo se Gospodu. Za sve kojima je potrebna Boga pomoć i podrška, pomolimo se Gospodu. Zaštiti, spasi, pomiluj, sačuvaj nas Bože, blagodaću Tvojom. Spominjući presvetu, prečistu, preblagoslovenu, slavnu Mladičicu našu Bogorodicu i uvek Djevu Mariju, sa svima svetima sami sebe jedni druge i sav život svoj Hristu Bogu predajmo. Jer Tebi dolikuje svaka slava, čast i poklonjenje, Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada i uvek, i u vekove vekova. Spasi nas, Tvoji rodi Tvoja, i blagoslovi Gospod.
Sijaj krestom Tvojim živim pestvom. Gospodu se pomolimo. Gospode, Ti si svojom rečju sve uspona naredio zemlji da proizvodi svakovrsne plodove, da ih mi upotrebljavanjima se hranimo. Ti si učinio da su lica 3 mladića i Danila, koji su se u Vilonu hranili semenjem, bila svetlija od onih koji žive u raskoši. Ti se, dobri care, blagoslovio u semenje s raznim plodovima i osveti one koji ih jedu, i stulitelji Tvojeg priniš slavu, čast i spomen, svetog arhistatriga Božeg Gavrila, i upomen onih koji mu neće blagočestuje vekova. Pomolimo se Gospodu. U slavu i čest svetog arhistatriga Božeg Gavrila prinosim si, Gospodi Bože, žetvu si uprimje prenebesni Tvoj žetvenik. U ime Otca i Sina i Svetoga Duha. Neka nas Bog čuva, podari nam slogu, radost, sreću, ljubav. Ako ljubavi bude među nama, kaže Hristos, potom će poznati da ste moji sledbenici. Ako ljubavi bude dovoljno među nama, Bog će nas obdariti svim drugim što nam bude potrebno za život naš. Neka bude srećna krsna slava i neka Bog i Božja blagodat božanska bude zajedno sa nama u sve dane života našega. Živjeli na mnoga je ljeta.
Najviše radosti ipak Kovincima i njihovim gostima priređivali su, ako drugi, nego tamburaši. Prvi put zasvirali su na Igranci 1912. godine. Zato neka je svima srećna slava i prepuštamo vas Pećanima.